Jedan od glavnih opisa mu'mina jeste وَيُقِيمُونَ الصَّلَا, obavljaju namaz. Braćo moja draga, vallahi, meni je teško što neka čovjek mora govoriti o tim negativnim svojstvima našeg naroda. Ali, braćo moja draga, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, otpada će karike islama jedna po jedna. Sve dok se ne dođe do zadnje karike, kaže, zadnja karika islama je namaz. Koliko danas imate ljudi muslimana koji ne klanjaju redovno? Nije ispravno, ali možemo razumjeti čovjeka u firmi, ne klanja, ne da mu gazda. Nije ispravno, ali ga možemo razumjeti, ima razlog. Ali ne možemo razumjeti čovjeka koji gleda utakmicu i film i seriju, ošao se bos na Čevljanoviće sa koridom, ostavlja zbog toga namaz. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, prvo djelo za koje će čovjek biti pitan je namaz. Ako mu namaz valjadni, valjat će ostala djela. Ako mu namaz ne bude dobar, neće se gledati ostala djela. Pa kada insan čita tamo u Kur'anu, وَيُقِيمُونَ الصَّلَا, obavljaju namaz. Ima li mene gdje tu, gospodaru? Ima li mene gdje u tom opisu? Daj da makar obavljam farze. Pa jedno od glavnijih svojstava u Kur'anu, ako ne možda i najbrojnije svojstvo kad su u pitanju mu'mini, da obavljaju namaz. وَالَّذِينَ هُمْ فِي عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ يُحَافِظُونَ خَاشِعُونَ. Allah Dželešanu opisuje, to su oni koji čuvaju namaz, neprestanu namazu, skrušeno ga klanjaju. Mnogo opisa koji govori o mu'minu i njegovom odnosu o namazu. Pa Allah vam dao svako dobro, ovo je poziv meni, a zatim svima nama. Ne smijemo se poigravati sa najvećim temeljima Islama. Namaz je najveći temelj Islama. Tako mi je Allah svevišnjeg. Razlika su dole neka plemena u Africi, tu su oni dole koji ganjaju leoparde, koji nisu čuli ništa o Islamu. Pa se možda oni u nešto nadaju, ali insan koji je znao čemu se nada na sudnjem danu ako nema bešvakat namaza? Čemu se nada?